Zapad i peta kolona pripremaju svrgavanje predsjednika Rusije Vladimira Putina. A jedini način da se to spriječi jeste postizanje ciljeva specijalne vojne operacije, izjavio ruski vojni ekspert Konstantin Sivkov u programu internet kanala Krasna linija. Zapad uz pomoć pete kolone priprema novu provokaciju sa ciljem svrgavanja aktualnog predsjednika Rusije, rekao je Sivkov. On kaže da se trenutno o zadacima specijalne vojne operacije oko demilitarizacije i denacifikacije govori kao o nekim sporednim stvarima, međutim možda su baš oni ključni za održavanje stabilnosti u samoj Rusiji. Ako ne rešimo taj zadatak, to daje osnovu i povod petoj koloni za svrgavanje predsjednika ovde, istakao je Sivkov. Kako on kaže, to možda neće biti urađeno po modelu Prigožina, već na neki temeljniji način. Zato je poraz oružanih snaga Ukrajine u Ukrajini ključan uslov za preživljavanje Rusije kroz očuvanje aktualnog predsjednika, jer uslov preživljavanja našeg predsjednika na čelu zemlje u ovim uslovima jeste rješavanje zadatka denacifikacije i demilitarizacije, dodao je ekspert.